Ja sam Neven Mimica i predvodim listu Kukuriku koalicije na izborima za Evropski parlament. Lista je to četiri stranke koje inače su u parlamentarnoj većini u Hrvatskom saboru. Lista Socialdemokratske partije Hrvatske, Hrvatske narodne stranke liberalnih demokrata, Istarskog demokratskog sabora i Hrvatske stranke umirovljenika mi smo listu napravili na način da sve ono što očekujemo od europske unije, sve one prednosti, sve one e, nove mogućnosti, bilo financijske, bilo zakonodavne ili gospodarske, da jednostavno ne pustimo da se, da se te prednosti događaju same od sebe, nego da sa predstavnicima e, snažnim, stručnim, e, evropskim e, predstavnicima sa naše liste, izravno doprinosimo i u formuliranju takvih politika koje će onda koristiti i hrvatskom gospodarskom oporavku. Ja kao, kao nositelj te liste trenutno sam povjerenik Evropske unije, član Evropske komisije za politiku zaštite potrošača. Inače, do sada sam bio i podpredsjednik vlade Republike Hrvatske i podpredsjednik Hrvatskog sabora, dugogodišnji predsjednik odbora Hrvatskog sabora za evropske integracije i, i pomoćnik i zamjenik ministra gospodarstva i ministar za evropske integracije u vladi iz 2000. godine. Sve to skupa pokazuje da moj profesionalni i stručni angažman je usmjeren svo ovo vrijeme posljednjih 10-15 godina, je usmjeren traženju i građenju hrvatskog mjesta u Evropskoj uniji i evropskim temama u cijelini, što mi, što mi onda i, i osigurava recimo razumijevanje funkcionalnosti funkcioniranja evropskih institucija i načina na koje Hrvatska i hrvatski predstavnici mogu doprinjeti, doprinjeti odlučivanju i formuliranju odluka u tim institucijama. Na listi, na listi su također i druge, druge kolegice i kolege iz naših stranaka. Druga na listi je kolegica Biljana Borzan, sadašnja, dosadašnja članica Evropskog parlamenta koja se u ovom mandatu profilirala i iskazala kao rekao bi kao zaštitnica interesa hrvatskih potrošača, kao zaštitnica interesa hrvatskih pacijenata u, u, u zdravstvenom sustavu i kao osoba koja je izuzetno, izuzetno dobro povezivala unutar Evropskog parlamenta razne predstavnike raznih političkih grupacija na temama koje su važne za Hrvatsku, na temama provedbe svih naših nacionalnih zakona o, o pravnosti, pravima, o ljudskim pravima, pravima nacionalnih manjina. Tu je također i su i koalicijski partneri Jozo Radoš iz Hrvatske narodne stranke. Jozo Radoš koji je istaknuti liberalni političar u Hrvatskoj, bivši ministar obrane Republike Hrvatske, ali i političar koji ima Ima kredibilitet ugled na, na, na području promoviranja nediskriminacije, tolerancije ljudskih prava, svega onoga što, što znači jednu slobodu slobodu građansku, građansku slobodu za koje, koja je ugrađena u temelje funkcioniranja Europske unije. Također kolega Ivan Jakovčić iz Istarskog demokratskog sabora je nesumnjivo evropski profiliran političar, dugogodišnji župan Istarske županije, bivši ministar evropskih integracija u vladi Ivice Račana, čovjek koji je pridonio i izravno i osobno E, puno snažnom, snažnom regionalnom povezivanju i regionalnoj suradnji, preko regionalnoj suradnji regija na području Jadrana, e, Alpa, Srednje e, Europe, ali jednako tako i političar i osoba koja je koja ima konkretna iskustva u, e, u privlačenju evropskih evropskih sredstava, evropskih fondova za uh, regionalni razvoj. Uh, na listi su također i Tonino Picula, o kojem uh, ne treba puno govoriti uh, imajući u vidu uh, njegovo, njegova evropska iskustva kao bivšeg ministra uh, vanjskih poslova, kao sadašnjeg zastupnika u Evropskom parlamentu koji je u nizu inicijativa na području uh, regionalne suradnje vanjsko-političkih uh, odnosa, ukupne vanjske, zajedničke vanjske i sigurnosne politike Evropske unije, profilirao se u jednog od vrstnih poznavatelja ne samo uh, regionalnog, regionalnih uh, evropskih tema i problema, nego, i, nego jednako tako uh, relevantnog, relevantnog evropskog političara u U, u pitanjima evropskog susjedstva i istočnog partnerstva. Uh, kolega uh, Oleg Valjalo, sadašnji također zastupnik u Evropskog parlamentu je uh, profilirani, definirani uh, stručnjak na području bankarstva i turizma i sigurno da je i svojim dosadašnjim aktivnostima i u buduće može, uh, može pridonijeti uh, hrvatskim interesima u boljem uh, korištenju evropskih potencijala za naše razvojne uh, programe i u turizmu i u, i u financijskom sektoru. Uh, kolegica eh, Višnja Fortuna iz Hrvatske stranke umirovljenika ima dugogodišnju eh, dugogodišnja praktična iskustva eh, naravno na području na području uređivanja mirovinskog sustava, na području eh, definiranja potreba eh, umirovljenika, starijih osoba, socijalne politike, eh, načina korištenja evropskih sredstava za te svrhe i sigurno eh, da može ta svoja iskustva iz hrvatskog konteksta prenijeti i u, i u evropski kontekst. Zatim kolegica Sandra Petrović-Jakovina, također sadašnja članica Evropskog parlamenta, sigurno ima što za reći u evropskim uh, institucijama o uh, o politikama za mlade, o politikama koje, uh, koje uh, znače razvoj, ukupni razvoj na području obrazovanja, na području inovacija, na području uh, koje, koje znače uh, šire hrvatsko uključivanje u korištenje evropskih sredstava i evropskih fondova i evropskih ukupnih mogućnosti za potrebno poticanje hrvatskog, hrvatskog razvoja. Kolega Marin Vučić iz Hrvatske narodne stranke ima bogato i konkretno iskustvo na području obrazovanja, obrazovnog sustava, socijalne skrbi, pomoći osobama sa posebnim potrebama, a također i u projektima regionalnog razvoja i ta svoja iskustva sa regionalnog županijske razine može ih i, i zna kako prenijeti u, u Evropu i u evropske institucije. Karolina Leaković je također na našoj listi kao kolegica koja je inače međunarodna tajnica Socialdemokratske partije Hrvatske, koja, koja je izuzetno angažirana na pitanjima ravnopravnosti, ravnopravnosti spolova, ravnopravnosti rodne ravnopravnosti, na pitanjima koja, koja znače poštivanje temeljnih vrijednosti na kojima funkcionira i na kojima je izgrađena Evropska unija. Na 11. mjestu naše liste je e, gospodin Milorad Pupovac, e, nesumnjivo jedan od e, značajnih hrvatskih političara, dugogodišnji zastupnik u Hrvatskom saboru, predsjednik odbora za vanjsku politiku i čovjek koji je definitivno angažiran na pitanjima položaja nacionalnih manjina u Hrvatskoj, njihovih prava, ali i puno šire od toga u, u općim pitanjima poštivanja, poštivanja ljudskih prava, što je sigurno jedan od važnih, važnih elementa ukupne evropske politike. Evo, sa takvom listom, sa takvim ljudima, sa takvim stručnjacima ulazimo u ove izbore sa željom da promoviramo koncept razvoja Evrope na novim temeljima solidarnosti, razvoja, poticanja rasta, poticanja ulaganja, novoga zapošljavanja, što je jedini način za izlazi sadašnje krize suprotno onome što uh, političke snage uh, evropskoje, konzervativne i, i pučke orijentacije uh, nude praktički koncept nedjelovanja, koncept ekstremne štednje koja ne vodi računa o potrebama, potrebama razvoja i, i potrebama novoga zapošljavanja. Evo, u takvom, u takvom političkom, u takvoj političkoj ponudi, u takvom konceptu evropske budućnosti, nadam se da ćemo imati dovoljno onih koji u Hrvatskoj koji će svoj glas dati za ovu listu, koji će svoj dati glas za novu, bolju, solidarniju, socijalno osjetljivu Evropu, Evropu građana, Evropu za građane, a ne Evropu kapitala, Evropu velikih banaka, Evropu profita.